Fasalli li rabbike wanhar. Kaže, zato se gospodaru moli i kurban kolj. Svi smo mi svjesni koliko blagodati nama gospodar dao. Obavljajmo namaz i ako smo, ono što je Ahmed malo prije govorio, nemoj da zaboravimo kurban zakleti ako smo u mogućnosti. Eto, toliko. Selam alejkum. Euz billahi mine šeitanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Ja bih samo da poselamim, ja sam sa ovom malom djecom, odnosno imao je veći djece, nebitno, ja sam u prvoj grupi mektepske vjeronauke i opet evo samo da još jednom pozitivim roditelje 21.6. djeca već znaju i vjerovatno će vas napominjati, vjerovatno će vas malo tegobiti kad dođete, nemojte da vam bude teško da zbog svoje djece ako Bog da budete tu, jer to je žrtva koju moramo činiti ako Bog da bi na budućem svijetu i da bi ako Bog da budućnosti imali hajra od toga. Salam. Alaikum salam, hvala Amir Efendiju. Evo ja ću još kratko da samo reći, pošto bio sam rekao u petak da danas trebate postiti. Znači danas nije se smjelo ništa ni pojesti, popiti, ni zapaliti, ništa, ni kafa kući, nego ćete ovdje ako Bog da čim se klanja, na izlazu ima na sva mjesta hurme, ima halva, ima voda, znači uzmite i iftarite i molim Allah da za to nagradi. Pokušajte, kao što sam rekao prije, idite drugim putem, učite bile do kuće, ostavite politiku, ostavite sve u sebe, ne mora glasno naći i pokušajte ako je neko s nekim ljud pomiriti se. Braće moja, mi moramo se pomiriti. Ako se ne pomirimo, vjerujte, nestaćemo sa naših mjesta odakle dolazimo. Moramo se pomiriti i ovdje i tamo i svudje. I svaki je dužan da da svoj doprinos. Ne dozvoli ni zbog partije, ni zbog bilo čega da se svađamo, nego da se pomirimo. Vukovi sa svih strana, a mi se svađamo. Znači moramo se pomiriti i ovdje u džemat, i u Bosni, i u Sandžaku, i u Kosovu, i Makedonije, i Crna Gora, i Albanija. Vjerujte ako se ne pomirimo među sobom, da budemo ko jedna politika, neće valjati. Neće valjati, vidite sami. I molim Allah da nam u tome pomogne. Ali svaki mora da svoj doprinos. Kad svaki da, onda će doći do toga. A ne da čekamo da pada to pomirenje s neba. Ne, nego da mi damo doprinos da razgovaramo s ovima koji su i da neki način nađemo zajednički jezik. Vlastim dersom spaliti o tom jutro pa slonči ljubet me ožinu pa sot. Skako zujte špijas me pizjao, smo hoge džao, smo des cigara skafa sporđao. Sot kur deni kinim dalje. Hurman, dita on kao hurma, kini halv kan res, ka ujme pidova ton me čili iftar, e ljus Allah tja boj kao bude šala. Shka meran si fort. Që meran si, ne vipet që se ka dikush që e do me dikon, a ka me siguri se ne ma shtu mirë, kem qare pa i do me dikon. Ja tha, mu pajtua, me thirë, me bon për haj bajrami, mos me leju me dikjo shejtonin, besonni, nuk kudzojmë as për parti, as për kur gjan, me leju mund nga të hu. As të në gjemat, as në vende prej kabim, as në Kosovë, as në Makedonia, as në Sanxhak, as në Bosën, as në Malzi, as kur ku dypet me ken unik, me zjetë gjithë përbashkë, Anmiku është në katëron, anmiku në ngatëron, me sëdim ka thënë ngatëroj e sundoj. Pra munonu gjdo kush me dhënë atë mundësini e ti që mu pajtuana me zveti. Mu pajtua me zjetë gjithë përbashkë, me lëshu për kur në pyetje që mu bashkua me kanë unik. E lusë Allahun Gjeleshanu, Gjele Gjelarët në ndimoj në atë drejtim, pra në ndimoj që të pajtohemi ashtu si është haj për ne edhe për dënjo edhe për ahiret. Pa kanë unik, nuk ka përparim. Anmiku nuk ndërruar beson, e ndron qimen, po tjetër vese duke ka ndërruar. Bile duke tash edhe ma fosh ka inat kur në pyetje, për ata në lypet me kënd bashkuam, edhe lypet me ditë, me kontribua për pas, por pritë zonë që osa nevoja edhe për tjetër. Napravimo smotru sam sebi današnji dan. Smotra treba biti. Čovjek svakog druga kontroliše, a sebe ne. Šta sam uradio, ja sam mogao nešto više, od prošle godine Kurban Bajrama do danas, ili za prošle godišnje Kurban Bajrama šta sam uradio, danas da se popravim, koliko sam tada zijaretio, sada dodam, gdje sam šta pogrešio da popravim. Znači, napravite smotru sam sebi. Ako mi ne kontrolišemo malo sebi, i onda se zauzimamo samo za druge, greška ovome, greška onome. A greška je kod nas, ne gledamo sebe. Svaki ima grešak. Ali treba čovjek i sam sebe da kontroliše i da nađe šta može bolje da bude. Jer za Bajram, kao što sam vam rekao, Bajram je jako važan,
datum, znači ovi 4 dana Bajrama su jako važni i zaista može čovjek puno toga da zaradi hajra, sevapa, a zato se mučimo. Grije zaradimo mi svaki dan drugi, dosta. Te muhabet bez veze, te ovo, te svađa sa ovim, ali za Bajram bar da se trudimo, zatvori usta ili što kažu in kane kelamin fidda fasukud min dahr. Ako je govor srebra, čutanje poletati u zlata. Ali moramo znači razgovarati, ali ljudski. Možemo i pogrešiti, ali tražiti halala. Znači objasni, znači pomiri se, neće s tobom, ti mu pruži ruku, dan se Bajram, selam alejkum, Bajram barek. Skinuo si obavezu. Može čovjek najljubi se s rođenim bratom. Kakav Bajram, kakav Ramazan, ako čovjek, na primjer, ne priča s rođenim bratom, s rođenom sestrom, amidžom, daidžom, drugom s kojim klanja u isti saf, nema Bajrama, vjerujte. Ako čovjek bježi da ne čestita Bajram svom bratu, nema Bajram, bolje da nije došlo. Uopšte u džami. Allah zna sve, ne možemo mi da glumimo. Allah sve zna. I šta u našim srcima, ne šta radimo, šta govorimo, nego šta u našim srcima. Nema skriveno u islamu. Jer znamo da Allah sve zna. Znači, zato Allaha molim da on barek da nam pomogne da zaista iskoristimo za hajr i dunjaluka i ahireta. Da nam sliša dovu. Nemojte zaboraviti doma umet. U teškom je situaciji, vidite. Posebno u Palestini, vidite što se dešava. Činite dovu, to bar možemo, majka postara, to nije teško. Ali iskrene dovu, u dubine noći, ja Rabbi pomogni da prestane zulum, da prestane zločin koji se radi. Pomogni im da dobiju svoju državu kao što, ali vjerujte, oni se, i onako mi se čini šta im se desilo, oni ne, hvala Allahu, ne gube nadu. Oni jeste vidjeli, onda su počeli da popravljaju to, koja je to volja, koja je to snaga. Pa Allaha molim da im pomogne, da inša Allah jednom za uvijek prestane njihove muke, inša Allah.